ratni generale? Ja sam odličan, ti? Pa, zahvaljujući vama i ja. Kako je kraj? Pa dobre, hvala Bogu, dobre. Vi radite dobro? Radimo nego šta? Ima još poneki upetote ili na cijeli ili na mine. Vidjajte to sve redom. Sve ide po planu. Nijednog nemoj tako živo. Da? Nijednog živog nemoj ne ostavlja. Sve ide po planu, sve. Na svim tribunalovim suđenjima za genocid u Srebrenici zadatak vojno-obaveštajnog analitičara tužilaštva Richarda Butlera je bio da stavi tačku na i, odnosno poveže različite dokaze optužbe, dokumente zaplenjene u pretresima štabova Vojske Republike Srpske, iskaze preživelih i očevidaca zločina, forenzičke nalaze iz masovnih grobnica, video i vazdušne snimke mesta zločina kao i transkripte presretnutih komunikacija između štabova Vojske Republike Srpske. Srebreničkom timu tužilaštva Butler se priključio 1997. godine. What the OTP had in 1997 was many witness statements from the victims. Tužilaštvo je 1997. godine imalo veliki broj izjava svjedoka i preživjelih tih zločina kao i forenzičke dokaze o masovnim grobnicama i mjestima pogubljenja. Ono što nam je nedostajalo bili su dokumenti koji bi nam omogućili sljedeći korak u istrazi, da utvrdimo ko je i pod kojim okolnostima izvršio te zločine. To je bila karika koja je nedostajala kada sam došao u Haag 1997. godine. Kariku koja je nedostajala istražitelji tužilaštva su pronašli u dokumentima zaplenjenim tokom pretresa štabova i kasarni Vojske Republike Srpske u Banja Luci, Zvorniku i Bratuncu. Imali smo izvjesnu podršku, naloge za pretrese koje su potpisale sudije tribunala, a tadašnja predsjednica Republike Srpske, gospođa Plavšić, je nadležne vojne organe obavijestila da nam je dozvoljeno da vršimo pretrese i da se moraju u tome povinovati. Nije to bio pretres pod prijetnjom oružja, već dio pravnog procesa koji nam je omogućio da vršimo pretrage. Nisu nam spriječavali pristup kasarnama i arhivama i to je sve što nam je u tom trenutku bilo potrebno. Haški istražitelji su bili prijatno iznenađeni onim što su pronašli u arhivama Vojske Republike Srpske. I had learned coming here that Radeći ovdje, shvatio sam jednu zanimljivu stvar o ljudima iz bivše Jugoslavije. Oni iz ko zna kojih razloga vode preciznu evidenciju, dokumentaciju, dnevnike o svemu i svačemu i čuvaju to za istoriju. Mnogi dokumenti koji jasno ukazuju na znanje ili učešće u kriminalnim aktivnostima za koje biste mislili da će biti uništeni, zapravo su sačuvani. Neki od, po meni, ključnih dokumenata su borbeni izvještaj iz Zvorničke brigade od 15. i 18. jula 1995. godine, u kojima pukovnik Pandurević detaljno govori o problemima sa zarobljenicima i prosljeđuje informacije višoj komandi, u ovom slučaju Drinskom korpusu. Ti dokumenti mnogo toga otkrivaju. U vanrednom borbenom izveštaju od 15. jula komandant Zvorničke brigade se žali da mu dodatno opterećenje predstavlja obezbeđenje velikog broja zarobljenika dovedenih iz područja Srebrenice i smeštenih u školama u zoni odgovornosti njegove brigade. Među zaplenjenim dokumentima su također i brojni putni i radni nalozi za vozače kamiona, autobusa, rovokopača i buldožera, kao i pedantna evidencija o utrošenim količinama nafte i benzina. Butlera ne čudi takva pedantnost Vojske Republike Srpske. Vojska ima običaj da to čini, mada je Drinski korpus očito bio uključen u kriminalne aktivnosti širokih razmjera, izveli su to na vojni način. A vojska vodi evidenciju o tome koliko goriva koristi ili gdje su joj vojnici. Vojska to radi jer na taj način funkcionira na bojištu. I zločin su počinili na isti način, uz istu organizaciju. Osim dokumenata zaplenjenih u kasarnama Vojske Republike Srpske za utvrđivanje činjenica o događajima u Srebrenici, značajni su i iskazi trojice pokajnika, vojnika i oficira Vojske Republike Srpske koji su priznali krivicu za neke od srebreničkih zločina. They are important for two reasons. I am not a former JNA officer
Značajni su iz dva razloga. Prvo, ja nisam oficir bivše JNA ili VRS-a, tako da dokumente koje smo zaplijenili analiziram kao outsider. Sposobnost ljudi poput Erdemovića, Nikolića ili Obrenovića da prihvate odgovornost za ulogu koju su imali u zločinima i, kao insajderi, objasne značenje dokumenata, pomogla je u istrazi i dala nam je samopouzdanje da su teze koje smo postavljali o značenju dokumenata tačne. Od značaja za Butlerovu analizu su i snimci i transkripti presretnutih komunikacija između štabova Vojske Republike Srpske, u kojima visoki oficiri poput generala Krstića ili pukovnika Beare, Obrenovića i Popovića nisu vodili previše računa o tome šta govore na otvorenim ili slabo zaštićenim telefonskim ili radio vezama, mada su znali ili su morali znati da ih prisluškuju. Am I surprised? No. Da li sam iznenađen? Ne, nisam. Zahvaljujući iskustvu koje sam stekao kao obavještajni oficir, jer se i u našim oružanim snagama moramo baviti pitanjima bezbjednosti. Jedan od fenomena koji smo uočili je da su vojnici nižih činova veoma pažljivi i pridržavaju se bezbjednosnih protokola. Što ste viši u rangu, to manje razmišljate o tome. Zbog toga me uopće ne iznenađuje da su obični vojnici, narednici i niži oficiri bili veoma pažljivi u telefonskim razgovorima, dok pukovnici i generali uopće nisu vodili računa o tome šta govore. Na suđenju generalu Radislavu Krstiću 2000. godine svedoci optužbe su gotovo isključivo bili preživeli sa srebreničkih stratišta ili rođaci žrtava. Već na sledećem srebreničkom suđenju Vidoju Blagojeviću i Draganu Jokiću 2003. godine optužba je na klupu za svedoke izvela više vojnika i oficira Vojske Republike Srpske, koje su haški istražitelji prethodno saslušavali kao osumnjičene. Na početku nismo imali pristup tim ljudima, no tokom narednih godina sudskim vijećima su od velike koristi bila svjedočenja aktivnih oficira VRS-a koji su bili na mjestu zločina u to vrijeme. U telegramu je pisalo da se izdvoji jedan vod vojnika koji će biti upotrebljeni za pogubljenje zatvorenika. Ja sam se konsultovao sa svojim saradnicima. Mi smo poslali da ljude za tu namjenu nećemo izdvojiti. Među svedocima su također bili i vozači kamiona i autobusa kojima su zarobljenici prevoženi do gubilišta, kao i bageristi koji su kopali i prekopavali srebreničke masovne grobnice, čiji je identitet tužilaštvo otkrilo zahvaljujući zaplenjenim putnim i ratnim nalozima. To je bilo od ključnog značaja. Iz dokumenata smo naime mogli zaključiti da je buldožer radio nešto i da je zbog lokacije to moralo biti povezano sa masovnim grobnicama. To je, naravno, moguće zaključiti, ali je mnogo snažnije u smislu dokazne vrijednosti kada osoba koja je upravljala tim buldožerom može svjedočiti kao očevidac istorije. To je sveobuhvatan pristup priči. Činjenica da su ti ljudi svjedočili, svejedno da li dobrovoljno ili ne, je veoma značajan istorijski doprinos boljem razumijevanju Srebrenice. Drugu kašku kad su bacili, onda dvojica su sa mnom krenula na odredište. Došao sam putem Zvornik Tuzla, tu smo krenuli u Oravcu, pored škole, prošli pored škole i došli tu, do te vode gdje je bila ta česma. Tu ima put, ide ispod podvožnjaka. Pruge Živince, Zvornik, tu je podvožnjak. Prošao sam ispod tog podvožnjaka, ovdje bi bila livada, ovdje negdje šuma, a tu sam kopao grobnicu. Kad sam počeo da kopam, ne znam ko sad, mislim koliko vremenski sam kopao, neko je prišao i rekao da ugasim mašinu i da izađem iz mašine. Ja sam bio okrenut leđima, čuo sam da dolazi vozilo, kamion. Kad je došao tu kamion stao je, čula se vika, izlazi napolje i tako. Nakon toga, posle nekog perioda kraćeg, čuli se rafale. Vidio sam leševe, nisam brojao, samo sam, ovako sam prolazio, pogledao i okrenuo glavu, nisam mogao da gledam. Ne znam stvarno koliko je bilo leševa. Kasnije sam vidio da su bili u civilnim odjelima.
Među dokumentima zaplenjenim u štabovima Vojske Republike Srpske razumljivo nema pisanog naređenja da se zarobljenici iz Srebrenice pobiju po kratkom postupku. To po Butleru ne znači da takvo naređenje nije izdato. I don't have a written order from General Mladić. Nemam pisano naređenje generala Mladića koje bi, recimo, moglo glasiti ovako. Evo kako želim da se stvari odvijaju u vezi sa zločinima. Jasno je, međutim, da je naređenje izdato. To što je izdato usmeno, imajući u vidu težinu zločina, ne treba nikog da iznenađuje. Ponovo zavisimo od zaključaka koje možemo izvući iz zapljenjenih dokumenata i ostalog što ukazuje da je lanac komandovanja funkcionirao kako treba. I znate, nadamo se da će u jednom trenutku neko od glavnih aktera koji je bio prisutan kada su naređenja izdata ispričati svoju priču. Butlerov zaključak da su 28. divizija i druge snage armije Bosne i Hercegovine u području Srebrenice bili legitimna meta za Vojsku Republike Srpske izazvao je kritičke reakcije u delu Bosne i Hercegovine. The beauty about these proceedings and everything else is that nobody has to take my word for anything. Ljepota ovog postupka je u tome što niko ne mora vjerovati mojim riječima. Svi dokumenti i svjedočenja su svima na raspolaganju. Ako neki naučni istraživač ili bilo ko drugi dovodi u pitanje ono što ja kažem ili ono što sam ja zaključio, ima na raspolaganju sva dokumenta pa može izvući sopstvene zaključke. Hoću da kažem, ne možete gledati objektivno na ono što se dogodilo u Srebrenici i reći za sve su krivi bosanski Srbi zato što su napali Srebrenicu i pritom ignorirati da 28. divizija i drugi korpus u svojim dokumentima potvrđuju da su vodili vojne operacije. Pokušavam ljudima ukazati da se srebrenički događaji trebaju posmatrati u istorijskom kontekstu. Dokumenti, presretnuti razgovori, svjedočenja, sve treba staviti u kontekst događaja na terenu. Ne možete posmatrati dokumente izolovano, a kontekst čine hiljade tih dokumenata koji su javni i dostupni ljudima iz regiona. Ja kažem, ne vjerujte Richardu Butleru zato što je Richard Butler. Svako je imao priliku, još od predmeta Krstić, da pogleda sirovi materijal, dokumente, presretnute razgovore, vojna naređenja, da prostudira te materijale i izvede sopstvene zaključke. O svojoj vojno-obaveštajnoj analizi srebreničkih događaja iz jula 1995. godine Richard Butler je svedočio na 7 haških suđenja, ukupno 14 optuženih, uključujući Radovana Karadžića, Momčila Perišića, Ratka Mladića, Zdravka Tolimira i još 10 visokih oficira Vojske Republike Srpske. I mean, we're not talking privates, we're not talking conscripts, we're talking senior military officers. Ne govorimo ovdje o redovima, vojnim obveznicima, već o visokim oficirima koji su svi do jednog imali profesionalno obrazovanje. Svi su prije rata imali uspješnu vojnu karijeru i zadatke koji su podrazumijevali veliku odgovornost. Ono što je posebno upečatljivo u vezi sa zločinima u Srebrenici jeste da nema nikakvih dilema. Niko ko obrati bilo kakvu pažnju na dokaze ne može imati dilemu o tome kako su ti ljudi dospjeli u masovne grobnice, kao ni o tome da su bili zarobljeni i u rukama VRS-a. Nema profesionalnog oficira koji može zanemariti dužnosti i odgovornosti koje kao visoki oficir jedne armije ima prema zaštiti ratnih zarobljenika. Ženevske konvencije postoje i u upotrebi su već skoro 100 godina. To su stvari koje vojni oficiri uče tokom karijere i to je ono što me posebno iznenađuje. Koliko je profesionalnih, obrazovanih oficira koji su iz bilo kog razloga stavili dužnost sa strane kako bi učestvovali u onome što se dogodilo u Srebrenici. Kao što sam više puta rekao, Srebrenička istraga traje više od 15 godina. Znamo sve što se može znati o tome kako su se zločini dogodili, ko su bili učesnici i pod kojim su se okolnostima dogodili zločini. Ostaje pitanje zbog čega. Na to pitanje još nema odgovora. That is still an unanswered question.
Zaključke Butlerove vojno-obaveštajne analize pokušali su da ospore vojni veštaci odbrane optuženih oficira Vojske Republike Srpske, ali bez uspeha. Jedan od njih je penzionisani pukovnik Vojske Republike Srpske Ratko Škrbić, koji je za odbranu generala Tolimira pripremio ekspertizu o kretanju stanovništva Srebrenice. Njegovi zaključak bio da se nakon pada enklave u julu 1995. godine pojavio manjak od samo 368 osoba koje su nestale, poginule ili pogubljene. Pretresno veće je Škrbićevu ekspertizu odbacilo kao nestručnu, ali ga to nije sprečilo da svoj rad objavi u knjizi Srebrenička podvala, koja je ovih dana promovisana u jednoj od beogradskih crkava. One of the comments that I made in my testimony here is that for 15 years, Kada su me u jednom svjedočenju pitali zašto radim ovaj posao, tvrdeći da za njega nisam dovoljno kvalificiran, iskreno sam odgovorio da već 15 godina čekam da se jave oni koji su kvalificiraniji od mene, jer to nije moja istorija. To je istorija Bosne i Hercegovine, koja uključuje i Republiku Srpsku, a donekle i Srbiju. The Republic of Srpska, it involves Serbia to some degree. Academics in Sarajevo. U jednom trenutku će akademici u Sarajevu, Banja Luci, u Beogradu, u regionu morati da se suoče sa sopstvenom odgovornošću prema njihovom narodu i istoriji, da pogledaju dokumentaciju koju im je svijet stavio na raspolaganje i izvuku sopstvene zaključke. Činjenica je da pojedinci i dalje raspravljaju da li su tijela u masovnim grobnicama žrtve zločina kada postoji brdo forenzičkih dokaza koji tačno govore šta je bio uzrok smrti. Činjenica je da pojedinci i dalje ne mogu prihvatiti šta se tamo dogodilo uprkos stotinama dokumenata, hiljadama dokumenata, kada su glavni akteri u događajima sve dokumentovali. Mada su sve te informacije dostupne, činjenica da se približavamo 20-godišnjici počinjenja zločina, a ljudi u regionu i dalje ne mogu gledati na sve to objektivnim očima, me razočarava. Objektivnost njegove vojno-obaveštajne analize, ukazuje Butler, može se lako proveriti. Because of the invention of the internet, the access to information is wider now than it has ever been. Anybody Zahvaljujući internetu, informacije su danas dostupnije nego ikada. Bilo ko, bilo gdje sa pristupom internetu ima mogućnost da pročita dokumente koji su objelodanjeni i javni. Mogu da pristupe bilo kom svjedočenju, bilo kog dana i da pročitaju šta je rekao bilo ko, bilo kad. Informacije su tu da pomognu ljudima da saznaju istinu. Moj doprinos tome je mali, a informacije o kojima govorim su u javnom domenu. Ljudi treba to da pogledaju, da pročitaju i izvuku sopstvene zaključke. I to je najbolje što možemo uraditi, da im damo pristup informacijama. Svedočenjem na suđenju Ratku Mladiću u septembru prošle godine okončan je haški deo Butlerove srebreničke priče. The Srebrenica story for me will continue whenever there may be a case in Sarajevo where my expertise might be asked for. Srebrenička priča će za mene nastaviti kad god se ukaže potreba za mojom ekspertizom na sudu u Sarajevu. Srebrenica, istraga čiji sam dio bio, će ostati uz mene do kraja života. Bio je to značajan dio mog života i života moje porodice. Ne možete provesti 15 godina radeći na nečemu poput ovog i biti sposoban sve to odložiti u kutiju. Nadam se da će ljudi shvatiti da su mnogi proveli puno vremena i uložili ogromne napore kako bi utvrdili istinu u ime srebreničkih žrtava i preživjelih. Sve što smo radili bilo je za žrtve i preživjele. Nikada nećemo moći da vratimo ono što su izgubili. Nestali članovi njihovih porodica neće naprasno išetati iz šume. To ne možemo učiniti. Ali ako je istina o tome što se dogodilo jedino što možemo da im pružimo, to će im pomoći da naprave korak naprijed i nastave sa životom najbolje što mogu. Znate, puno ljudi se trudilo da upravo to uradi, a to je najbolje što mi možemo da učinimo.
You know, many people have tried to do just that, and that is the best that we can